Dobroveče, pratite vesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 36-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo izazivanje opšte opasnosti. Sumnja se da je on sinoć oko 18.30 časova upravljajući Fordom usled neprilagođene brzine sleteo sa puta, automobil se zaustavio na železničkim šinama u blizini pružnog prelaza Golubinci-Ljukovo, nakon čega je izašao i napustio lice mesta, a nije obavestio radnike Železnice Srbije. U ostavljeni automobil udario je putnički voz koji je saobraćao na relaciji Šid-Beograd i izazvao prekid železničkog saobraćaja. Policija je u automobilu pronašla kesicu sa suvom biljnom materijom za koju se sumnja da je marihuana i dve ručno motane cigarete koje će biti poslate na veštačenje. Zbog odbijanja da se testira na prisustvo alkohola i psihoaktivnih supstanci i zbog kršenja zaštitne mere upravljanja vozilom B kategorije, 36-godišnjaku je određeno zadržavanje do 24 sata, u kom roku će biti priveden nadležnom prekršajnom sudiji. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić svečano je dočekao ispred Palate Srbija predsednika Češke Miloša Zemana uz intoniranje himni dve zemlje, crveni tepih i gardu vojske Srbije. To što je Zeman rekao o Kosovu ostalo je u srcima naših građana. Zeman je pokazao kako veliki i hrabri ljudi mogu da prave istoriju i srpski narod i građani Srbije to što je rekao o Kosovu nikada neće zaboraviti. Predsednik Zeman i ja poštujemo teritorijalni integritet Ukrajine, slaćemo i dalje humanitarnu pomoć Ukrajini. Srbija je jedina koja nije uvodila sankcije Ruskoj Federaciji i lako je to moguće objasniti s obzirom na teritorijalni integritet naše zemlje i iskustva sa sankcijama, podvukao je Vučić. Potpisana je i zajednička deklaracija o jačanju kulturne saradnje i uspostavljanju Češkog doma. Ispostava Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje u Staroj Pazovi jedna je od najvećih u Republici, pokriva oko 60.000 osiguranika i ima 8 zaposlenih. U sam izgled zgrade i njenu unutrašnjost nije ulagano više decenija. Sredstvima iz republičkog, ali i opštinskog budžeta, takozvano socijalno u Staroj Pazovi, dobilo je potpuno nov i savremen izgled. Više decenija nije ništa ulagano i ova zgrada je bila jedna od najružnijih u Staroj Pazovi. Danas izgleda sasvim drugačije. Drago mi je što smo našli zajednički jezik, renovirali prostor i dajemo lep primer i ostalim sredinama, istakao je predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Prostorije ispostava i filijala su posle zdravstvenih ustanova najvažnije za zdravstvene osiguranike, gde god oni overavaju zdravstvene knjižice, upute, rešavaju bolovanja, istakla je prilikom obilaska renoviranih prostorija direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić. Sada smo kompletno renovirali zgradu i ukupno ulaganje je 40 miliona dinara zajedno sa opštinom Stara Pazova. 23 miliona dinara je izdvojila Republika, a 17 miliona lokalna samouprava. Nataša Filip, bibliotekarka iz Stare Pazove i Dragan Đorđević, vajar iz Novih Banovaca, dobitnici su plakete Svetlost za životno delo, koja se u oblasti kulture dodeljuje u opštini Stara Pazova. Najbolji pojedinac za 2022. godinu je Petar Babić iz Nove Pazove, treći recitator Srbije u mlađem uzrastu, a KUD Branko Radičević iz Stare Pazove, čija je starija dečija folklorna grupa osvojila drugo mesto na republičkom takmičenju, poneo je priznanje najbolji kolektiv u kulturi. Svečanost dodele priznanja održana je sinoć u pozorišnoj sali. Pored ovih specijalnih priznanja uručene su i 4 zlatne male plakete za osvojene nagrade na republičkom nivou takmičenja, 20 srebrnih za osvojenu nagradu na pokrajinskoj smotri i 27 bronzanih za plasman na pokrajinski nivo takmičenja u oblasti recitacije, pozorišnog, dramskog, likovnog i muzičko-folklornog stvaralaštva. Ovo prestižno priznanje dodeljuju Savez amatera i Centar za kulturu pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova.
Omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava u Novoj Pazovi priredilo je tradicionalan godišnji koncert 21. po redu u subotu 28. januara. U prepunoj pozorišno-bioskopskoj sali predstavili su se dečije folklorne grupe, muška i ženska pevačka grupa, kao i narodni orkestar. Na zadovoljstvo mnogobrojnih ljubitelja tradicionalne igre i pesme, članovi ansambla iz Nove Pazove pokazali su kako Sremci igraju koreografije iz gotovo svih delova Srbije. Već više od dve decenije društvo intenzivno radi na očuvanju u prvom redu igara, vokalne i instrumentalne muzike, običaja i narodne nošnje. Godina 2022. bila je veoma uspešna za društvo Sveti Sava jer su, pored koncerata pred domaćom publikom, igrači i muzičari iz Pazove učestvovali na mnogobrojnim festivalima folklora i putovali u različite delove zemlje, a kao najznačajniji izdvaja se uspeh starije dečije grupe, koja je osvojila zlato na pokrajinskom festivalu dečijih grupa Vojvodine. Poljoprivredna stručna služba Sremska Mitrovica vršit će izdavanje EID broja poljoprivrednim proizvođačima u zgradi opštine Stara Pazova, Svetosavska 11, u sali za venčanje, utorkom i četvrtkom u sledećim terminima. Utorak 31. januara od 9 do 13 časova, zatim u četvrtak 2. februara i sledeće nedelje 7. i 9. februara. ID broj je neophodan za registrovanje poljoprivrednih gazdinstava na e-agraru. Ministarstvo poljoprivrede pokrenulo je proces uvođenja registrovanih gazdinstava u elektronski sistem e-agrar kako bi se modernizovao i ubrzao proces upisa i promene podataka u registru poljoprivrednih gazdinstava. Ministarstvo unutrašnjih poslova pokrenulo je nove elektronske usluge e-saglasnost i e-uverenje o državljanstvu na portalu e-uprava, što će građanima olakšati dolazak do potrebnih dokumenata. Ministar informisanja i telekomunikacija Mihajlo Jovanović je objasnio da građani moraju da budu prijavljeni na portal e-uprava tako što će koristiti kvalifikovani elektronski sertifikat ili određenu mobilnu aplikaciju kako bi mogli da koriste nove elektronske usluge. Zbog najavljenih elektromontažnih radova, pojedini potrošači u Novoj Pazovi sutra neće imati električnu energiju i to od 9 do 12 časova u ulici Gavrila Principa od brojeva 1 i 2 do brojeva 43 i 40 i od 12.30 do 13.30 časova u istoj ulici od brojeva 45 i 42 pa do kraja ulice. Košarkaši Dunava savladali su u Staroj Pazovi u 20. kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije ekipu Novog Pazara rezultatom 96-73. Važnu pobedu protiv direktnog konkurenta za opstanak u ligi popularni Alasi su izborili u drugoj četvrtini meča kada su napravili 18 poena razlike. U drugom poluvremenu se igrala relativno ujednačena košarka. Domaćini boljim skokom, asistencijama Vuka Maliđana i koša Krsmanovića i Pašalića su dozvolili da Pazarci promene rezultat. Dunav ide na teško gostovanje protiv drugoplasirane ekipe Zlatibor Gold Gondola. Novi Pazar u svojoj dvorani Pendik dočekuje OKK Beograd. Vreme sutra promenljivo oblačno i vetrovito, a smenu sunčanih i oblačnih intervala pratit će povremeni kratkotrajni pljuskovi, kiše i snega. Najniža jutarnja temperatura bit će od minus 3 do 2, najviša dnevna od 4 do 8 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji, želimo vam prijatno veče.